Futboleri Sloge u okviru 24. kola Srpske lige Zapad sa gostovanje iz Raške u Požegu doneli jedan bod. I u prvom delu sezone, kada su se ove dve ekipe sastale u okviru 7. kola na Sloginom stadionu, utakmica je završena nerešenim rezultatom. A jedina razlika u odnosu na ovaj meč jeste što tada nije bilo golova. Bio je ovo susret dve prvoplasirane ekipe na tabeli, što samo govori da fudbalere Sloge nije čekalo ni malo lako gostovanje. Iako je prednost od 14 bodova bila na strani naših fudbalera. Želi su naši momci pobedu, ali fudbaleri Trepče od samog starta utakmice pružili su dobar otpor i dokazali da se više nego zasluženo nalaze u samom vrhu tabele. Do vojstva na ovoj utakmici prvo dolaze fudbaleri Trepče. U Sloginom 16-tercu lopta pogađa u ruku jednog igrača i sudija pokazuje na belu tačku. Izvođač penala za Trepču uspeva da savlada golmana Sloge i domaći u tom trenutku vode sa 1:0. Na samom kraju prvog poluvremena sudija pokazuje još jednom na belu tačku, ali ovoga puta u korist Sloginih momaka. Odgovornost na sebe da šutira sa 11 metara preuzima Veljko Plazinić, ali taj šut završava preko gola. U drugom delu utakmice sve svoje snage fudbaleri Sloge su usmerili da postignu izjednačujući gol i pokušaju da se u Požegu vrate neporaženi. Do željenog boda dovodi i kapiten Sloge Borko Nikolić, koji glavom uspeva da postigne gol za svoj tim i znači rezultat na 1:1. Već u sredu fudbalere Sloge očekuje nova prvenstvena utakmica za ostalog 23. kola, gde će naši momci na svom terenu dočekati ekipu Jedinstva sa Uba. Biće ovo još jedna neizvesna i teška utakmica, jer su fudbaleri sa Uba u dosadašnjim mečevima dokazali da su izuzetno kvalitetna ekipa. Sloga se i dalje nalazi na prvom mestu na tabeli sa 57 osvojenih bodova, dok drugu i treću poziciju dele Budućnost iz Zarilja i Jedinstvo sa 45 bodova.